Na 38 hektara smeštenih između autoputa i regionalnog puta prostire se paraćinska industrijska zona Zmič. Ona je opremljena kompletnom infrastrukturom, a do sada su investitori i to paraćinski zakupili ukupno 3 hektara. Pomoćnik predsjednika opštine Paraćin Dalibor Mitić kaže da se radi o jednoj od najlepših industrijskih zona u okruženju. Meni je veoma drago što smo napravili ovdje na ovoj lokaciji jednu veoma atraktivnu industrijsku zonu, mogu slobodno reći jednu od najlepših u širem okruženju, i ono što nju karakteriše je to da postoji jedno partnerstvo u njenoj izgradnji između opštine Paraćin, između ministarstva za NIP i ministarstva ekonomije, kao javnog preduzeća Srbija Put. Sva tri partnera su značajno pomogla i sa finansijskim sredstvima i jednom koordinacijom da dobijemo ovakav dobar proizvod. Nakon izgradnje ovakve industrijske zone, veoma je važno da ona bude dodatno promovisana. Zato je veoma dobro što nam često dolaze u posjetu nadležni državni činovnici koji su bilo direktno, bilo posebno zaduženi za privlačenje investitora i koji mogu da pomognu da neki investitor i dođe u našu opštinu i zakupi prostor u industrijskoj zoni. Osnovni cilj izgradnje industrijske zone bilo je rešavanje problema nezaposlenosti. Znamo da u našoj opštini je problem nezaposlenosti jedan od najvećih problema. 35% od radno sposobnog stanovništva je nezaposleno, odnosno 8200 ljudi. To je značajno iznad republičkog proseka, to je jedna od najvećih stopa nezaposlenosti u Pomoravlju. I upravo izgradnjom ovakve industrijske zone, koja se pod veoma povoljnim uslovima daje investitorima, i privlačenje investitora koji bi otvarali nova radna mesta i svoje pogone, je način da se problem nezaposlenosti reši u našem gradu. Goran Džafić, zamjenik direktora Agencije za strano ulaganje i promociju izvoza SIEPA, rekao je da će investitori koji se odluče za paraćinsku industrijsku zonu imati mogućnost da koriste podsticaje. SIEPA kao agencija koja se bavi stranim ulaganjima i promocijom izvoza će imati sad zadatak da dovede nekog od stranih ili domaćih investitora ovdje u industrijsku zonu i da svojim podsticajima koji su u finansijskom obliku obezbedi između 2.000 do 5.000 eura po novo zaposlenom čovjeku. Zašto je to bitno? Prvo što ćemo obezbediti nova radna mjesta i osnovni delatnost, odnosno osnovni zadatak koje vlada je da smanji broj nezaposlenih lica u Srbiji. Plus, vi kad dovedete jednog investitora, da li je on domaći ili strani, svaki taj euro koji mi uložimo u njega se osmostruko vrati. Kroz plaćanje poreza, kroz plaćanje taksi lokalnoj samoupravi, kroz plaćanje doprinosa. Preko projekata SIEPE posao je dobilo preko 20.000 ljudi, rekao je Džafić, i najavio pojačan rad ove agencije na privlačenju investitora u paraćinsku industrijsku zonu. Paraćin ima i tu prednost što se nalazi nadomak koridora 10 uz ovakvu industrijsku zonu i, da kažem, delatnost SIEPE koja će sigurno u budući biti pojačana što se tiče grada Paraćina, s obzirom da su ostvareni ovi preduslovi, sigurno ćemo dovesti neke investitore. Bitno je da dođe prvi, a kad dođu prvi, onda za njim dolaze i ostali. A dodatnu privlačnost zoni Zmič daće najavljena izgradnja autoputa od Paraćina do Zaječara i od Pojata do Crne Gore, rekao je pomoćnik predsjednika opštine Paraćin Dalibor Mitić.